Kompanija Alobond Euro posluje u okviru međunarodne indijske korporacije Mulk Holdings, koja je u našoj zemlji započela sa komercijalnim radom 2010. godine. Sredinom prošle godine Alobond Euro proširila je svoju investiciju kupovinom industrijskog objekta u Banatskom Karlovcu, koji je adaptiran u novi pogon za proizvodnju Alobond USA i panela. Predsjednik vlade Vojvodine, dr. Bojan Pajtić, izrazio je zadovoljstvo što je uspešna kompanija poput Alobond Euro ostvarila svoj pogon u Banatu. Mi smo namerno doveli ovu kompaniju upravo u Banatski Karlovac, u opštini Mali Buna, zato što je ovo nerazvijena opština, zato što će cijela opština živnuti, zahvaljujući tome što će se u Banatskom Karlovcu nalaziti evropsko središte, ove važne multinacionalne kompanije, a mi ćemo finansirati radne mesta u ovoj kompaniji, između ostalog i zbog toga što je dominantno proizvodnja namenjena izvozu, što poboljšava naš spoljnotrgovinski bilans. U početku bit će 70 radnih mesta, otvara se i nova fabrika pored ove i samo na ovakav način se možemo boriti protiv krize, privlačeći investicije sa svih strana sveta i podržavajući naše prijatelje koji imaju poverenja da dođu, da ulažu u Banat, u Vojvodinu, u Srbiju. Zapošljavanje je naš apsolutni prioritet, privlačenje investicija i stranih i domaćih je najvažniji zadatak pokrajinske vlade, zbog toga je prva stvar koju odobravamo u budžetu upravo ona koja se odnosi na finansiranje kroz različite programe novih proizvodnji, novih kompanija na našem prostoru, onih kompanija koje zapošljavaju ljude i u uslovima krize, kada vidite da ovo ovako izgleda i kada vidite da dolazi jedna ovako važna kompanija u srednji Banat, da znamo da smo bili uspešni iako su uslovi veoma teški. Mi želimo da se srednji i južni Banat razvijaju i da dobiju onu vrstu investicione klime kakva postoji u Sremu, to smo ponavljali i to ostvarujemo iz meseca u mesec. Direktor firme Sađi Mung zahvalio je vladi Vojvodine na podršci u realizaciji ove investicije i dodao da su u planu i druge investicije na teritoriji naše pokrajine. Gospodin Šađi je posle dva razgovora sa nama i sa predstavnicima vlade Vojvodine odlučio da ovde napravi još jednu novu fabriku. Tako da će ovo imati ogroman značaj za razvoj ne samo opštine Alibunar, nego čitave regije. Gospodin Šađi uz asistenciju pokrajinske vlade doveo ovde predstavnike iz više desetina država i više desetina novih velikih kompanija stranih, gde je pokrajinska vlada odlučila da bude domaćin svim tim potencijalnim investitorima i gostima večeras i oni će sigurno, neko od njih će sigurno videti primjer gospodina Šađe i ostati ovdje. Moderna linija za proizvodnju najprodavanijih brenda aluminijskih kompozitnih panela na svetu svoje proizvode izrađene u Banatskom Karlovcu izvozit će na teritoriju cele Evrope i bivše Sovjetskog saveza. Nadam se da ljudi kad budu vidjeli ove, kad budu čuli njihova iskustva da će se javljati i dolaziti. Mi imamo toga što da im ponudimo, to je upravo dokaz. Ako kažemo da je ovo fabrika planirana za čitavu Evropu i ceo bivši Sovjetski savez, to znači da geografski položaj apsolutno odgovara. Tako da ja se iskreno nadam da ćete tako nastaviti. Puštanjem u rad pogona u Srbiji brend Alobond sada se proizvodi na 4 lokacije u svetu, na ukupno 11 proizvodnih linija kapaciteta 15 miliona metara kvadratnih godišnje. Plan firme za ovu poslovnu godinu je završetak osvajanja tržišta Evrope i Rusije. Poseban značaj za privredu Srbije svakako predstavlja kontinuiran izvoz u Italiju, Češku, Nemačku, Tursku, Rumuniju, Španiju, Slovačku, Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku, Portugaliju i Sloveniju.